Pratite program radio i televizije Stara Pauzova, ovo su vesti dana. Američki izaslanik Richard Grenell izjavio je da je u ovoj fazi, koju on naziva prvom fazom dijaloga, mora da se postigne normalizacija ekonomskih odnosa Beograda i Prištine. Grenell je naveo da je o tome obavestio i Francuze i Nemce, a da zatim sledeću političku fazu dijaloga treba da vode Evropljani. Grenell je pojasnio da druga politička faza dijaloga treba da se dogodi kada počnu da dolaze prvi efekti ekonomije. Rekao je da je insistirao i da traži od Evropljana da započnu liberalizaciju viza za žitelje Kosova i Metohije, jer prema njegovim rečima ne može biti ekonomskog razvoja bez vizne liberalizacije. U maju i junu u Srbiji se dogodilo oko 4000 saobraćajnih nezgoda, 63 osobe su poginule, a oko 2200 povređeno. Vladimir Vida iz Uprave saobraćajne policije kaže za RTS da je nakon ukidanja vanrednog stanja deo vozača počeo da se ponaša kao da su prestali da važe i saobraćajni propisi. Naglasio je da će biti pojačana kontrola saobraćaja, ali da je važno da vozači shvate da je neophodno da poštuju pravila i da se ponašaju odgovorno i zbog sebe i zbog drugih. Muškarac star 48 godina iz Golubinaca uhapšen je jer je pretio da će ubiti sve oko sebe nakon što nije uspeo da se uključi u emisiju televizije Pink u trenutku kada su gostovali najviši zvaničnici Republike Srbije. Kako nezvanično saznaje radio televizija Stara Pauzova, u pitanju je bivše vojno lice koje je htelo da postavi pitanje oko stambenog zbrinjavanja vojnih lica. Kako nije uspeo da se uključi u emisiju, pozvao je kasarnu na aerodromu Batajnica, rekao da nije dobio to što je tražio, da ima oružje i da će da pobije sve oko sebe. Vojne policije sve to prijavio policijskoj stanici i nadležnima. Nakon toga policija je po službenoj dužnosti reagovala, muškarac je uhapšen zbog krivičnog dela ugrožavanja sigurnosti i određeno mu je zadržavanje do 48 sati. Beogradski mediji navode da je policija pretresla stan uhapšenu kako bi saznala da li poseduje oružje kojim je pretio. Trogodišnja devojčica Lenka biće vraćena porodici Savić, izjavio je danas ministar za rad, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević. Na konferenciji za medije u Palati Srbija Đorđević je rekao da je danas doneo rešenje da se odobri zasnivanje usvojenja porodici Savić, a na preporuku komisije koja je u skladu sa zakonom pregledala dokumentaciju. Najveća radost za porodicu Savić osim pozitivnog rešenja bilo je i prisustvo devojčice Lenke, koja je danas bila zvezda konferencije. Ministar je čestitao porodici Savić i poželeo im da o detetu brinu, da raste u normalnom okolnostima i da se takav slučaj više u Srbiji nikada ne dogodi zbog aljkavosti u proceduri tokom usvajanja. U ponoć je počela predizborna tišina koja će trajati do zatvaranja birališta do 20 časova u nedelju 21. juna kada se održavaju izbori na republičkom, pokrajinskom i lokalnom nivou. Građani Srbije biraju novi saziv Skupštine Srbije, a mandat novoizabranih narodnih poslanika trajaće 4 godine. Osim izbora za narodne poslanike, građani će birati i odbornike gradskih i opštinskih skupština u većem delu opština i gradova, dok će građani Vojvodine birati i svoje predstavnike u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine. Ukupan broj birača u Srbiji je 6.538.665, oko 150.000 manje nego na prethodnim parlamentarnim izborima. U opštini Stara Pauzova pravo glasa ima 53.378 građana, bira se 53 odbornika u Skupštini opštine, a u 7 sati će biti otvorena 53 biračka mesta. Broj izbornih jedinica u odnosu na prošle izbore povećan je sa 48 na 53. Mesta glasanja su slična kao i ranije, s tim što ima malih promjena zbog praktičnih i tehničkih razloga. Stanovnici Belegića će na ovim izborima glasati u prostorijama lovačkog doma u centru mesta zbog izgradnje nove škole, a najveća promjena kada je u pitanju mesto glasanja je u Staroj Pazovi. Naime, u ovom mestu je povećan broj izbornih jedinica, tako da će birači naselja Mala Bosna svoje pravo moći da ostvare na 3 izborne jedinice u školi Simeona Ranicki u ovom kraju Stare Pazove. Preostali glasači svoje pravo ostvaruju u školama Pink i Čmelik, kao i u srednjoškolskom centru u Staroj Pazovi. Birači u Vojki i Golubincima će kao i svaki put do sada glasati u mestima koja su smeštena u njihovim osnovnim školama. Stanovnici Novih Banovaca glasaju u škole Nikola Tesla, izuzev birača naselja Banovci Dunav koji će glasati u prostorijama mesne zajednice. Broj izbornih jedinica u Novoj Pazovi povećan je za jedan i sve su smeštene u zgradi osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava, dok je broj izbornih jedinica u Starim Banovcima povećan sa 3 i sve se također nalaze u školi Slobodan Savković. I u po jednoj izbornoj jedinici u Surduku i Krnješevcima, kao i do sada, glasa se u školskim zgradama u centrima ovih mesta. Za građane sa pravom glasa iz naselja Petrović Salaš organizovan je prevoz do biračkog mesta u Belegišu sa polascima u 10 i 16 časova, a nakon glasanja organizovan je povratak, obaveštavaju u opštinskoj izbornoj komisiji opštine Stara Pazova.
Zbog loših vremenskih uslova planirani tretmani suzbijanja odraslih formi komaraca iz vazduha i sa zemlje na teritoriji Staropazovačke opštine odloženi su do daljnjega. O tačnom vremenu realizacije građani će biti naknadno obavešteni, obaveštavaju u Odeljenju za komunalne delatnosti u opštini Stara Pazova. Prvobitno je bilo planirano da se tretmani održe tokom ove nedelje svakog dana od 18 do 22 sata preparatima toksičnim za pčele. Mali maturanti danas su polagali kombinovani test, učenici 8. razreda do danas su polagali završne ispite, juče su polagali test iz matematike, a prekjuče iz srpskog, odnosno maternjeg jezika. Završni ispit polagalo je oko 68.000 kandidata, dok je slobodnih mesta u srednjim školama 76.500. Preliminarni rezultati biće poznati 23. a konačni 28. juna. Za one koji su bili pozitivni na COVID-19 ili imaju neke druge zdravstvene probleme, obezbeđen je avgustovski rok. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja dobilo je informaciju da je u osnovnoj školi u Novom Pazaru neko uspeo danas da fotografiše kombinovani test, a istražni organi ispitaće i profesore i učenike za koje se sumnja da su u tome učestvovali. Iako su maturanti srednje škola školske klupe napustili polovinom marta, to ih nije omelo da svoje srednjoškolsko obrazovanje privedu kraju. Ovih dana učenicima završnih razreda na teritoriji Staropazovačke opštine dodeljuju se diplome, a ima i oni koji se uveliko pripremaju za polaganje prijemnih ispita na fakultetima i visokoškolskim ustanovama. Slobodan Bako, finansijski administrator, svojim četvorogodišnjim zalaganjem izborio se za titulu đaka generacije ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi. Iako je ekonomija njegova uža oblast, posebne rezultate ostvario je u oblasti književnosti i sociologije. I u predstojećoj školskoj godini na raspolaganju je 150 slobodnih mesta u 4 četvorogodišnja, ekonomski i pravno-poslovni tehničar i poslovni i finansijski administrator i jednom trogodišnjem smeru trgovac. Ove godine ekonomsko-trgovinsku školu završilo je 130 maturanata. Dalibor Punišić novi je predsednik fudbalskog kluba Radnički iz Nove Pazove. Juče je u prostorijama kluba održana vanredna skupština ovog sportskog društva, na kojoj su pored predsednika izabrani i ostali organi uprave kluba. Na skupštini, koji su pored delegata i nekadašnjih igrača, prisustvovali i ljudi koji su nekada vodili Radnički, konstatovano je da je klub u poslednje dve godine ušao u rezultatske, organizacione i finansijske probleme i da je zadatak nove uprave da klub oporavi u svim aspektima. Novi predsednik istakao je da ima veliku podršku lokalne samouprave i da će pored stabilizacije kluba i povratka publike na utakmice, glavni zadatak biti infrastrukturno opremanje stadiona, pre svega pokrivanje tribine i servisiranje veštačke trave na pomoćnom terenu. Punišić je pohvalio rezultate koje postižu mlađe kategorije i najavio stabilizaciju prvog tima, gde će okosnicu činiti fudbaleri iz Nove Pazove uz nekoliko adekvatnih pojačanja sa strane kako bi se Radnički vratio na mesto koje mu pripada. Sutra promenljivo oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom, uglavnom posle podne. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni, najniža temperatura od 12 do 18, najviša dnevno od 23 do 26 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod upozorava na lokalnu pojavu grmljavina. Očekivane biometeorološke prilike izazivaće uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Opre se savjetuje osobama sa povišenim krvnim pritiskom. Reumatski bolovi i neraspoloženje se mogu javiti kao meteoropatske reakcije. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.